Grad Pirot je u 2020. godini ostvario višeg prihoda po završnom računu u iznosu od 451 milion dinara. Gradski većnici dali su saglasnost na rebalans budžeta. Projektovani budžet za ovu godinu je programski iznosi 1 milijardu 816 miliona dinara, sa rebalansom blizu 2,2 milijarde dinara. Ima tu značajnih sredstava, nekih 60 miliona dinara prenešenih obaveza zbog svojih budžetskih korisnika koji treba da isplate obaveze iz prethodne godine. Imamo namensko prenešena sredstva i zbog toga što smo zaključili neke ugovore sa ministarstvima. Kao što ste čuli, 32 miliona dinara, na primjer, smo dobili od Ministarstva zaštite životne sredine koje ćemo prenameniti za završetak postrojenja za sekundarnu separaciju otpada. Pored toga smo iz tekuće rezerve dobili 60 miliona dinara pred kraj godine, a to ćemo nameniti za sanaciju klizišta prema Toplom dolu i završetak trga pirotskih ratnika. Vasić dodaje da su uvećena sredstva za nekategorisane puteve i održavanje putnih pravaca. Grad će izdvojiti 80 miliona dinara za eksproprijaciju zemljišta na lokaciji gde će biti građeno postrojenje otpadnih voda. Većnici su dali saglasnosti na plan kapitalnih investicija za period od 2021. do 2024. godine. U izradi plana učestvovala su javna preduzeća, ustanove, sve relevantne institucije i građani. Radna grupa razmatrala je 123 predloga javnih preduzeća i ustanova i 116 predloga građana, a plan sadrži listu od po 15 predloga u dve kategorije za realizaciju za naredni četvorogodišnji period. Prema rečima gradonačelnika Vasića, većina predloženih projekata je u određenoj fazi pripreme za realizaciju, poput izgradnje otvorenog bazena, zgrade hitne pomoći, postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Ono što je meni, da kažem, veoma drago je kada sam pogledao prioritetne projekte, mnogi od njih smo mi već ili uvrstili u budžet ili pravimo projektnu dokumentaciju ili je na listi čekanja u Kancelariji za javno ulaganje ili već govorimo o tome da se oni realizuju. Kao što je, na primjer, zgrada hitne pomoći, imamo građevinsku dozvolu, kao što je postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, već smo uveliko u razgovorima sa KFE-om o realizaciji tog projekta, kao što je rekonstrukcija doma vojske. Videli smo svi da je na Skupštini u svojem kreditu iz koga će se realizovati dom vojske. Gradonačelnik kaže da gradska uprava godinama oprezno planira budžet, poštujući pritom i zahtjeve budžetskih korisnika i balans između prihoda i rashoda. Prva dva meseca je realizacija bolja čak od planiranog. Analiziramo šta su to pozitivne posljedice toga. Ako vi uzmete, evo kako se računa ostvarenje budžeta, jednostavno 100% se podeli na 12, pa puta 2. Dakle, kad to izvršite takvu matematičku operaciju, idealno bi bilo da na kraju februara imate 16,67% ostvarenja budžeta, mi već imamo 17,8. Znači, to je na 2 milijarde pristojan novac. Imamo povećanje iznosa sredstava od poreza na zarade, što je fenomenalna stvar, što je najbolja stvar. To znači da ljudi koji primaju plate primaju i poreze i da u odnosu na planiranu 2020. godinu čak je taj iznos veći. Ono što je takođe dobra stvar je da smo, ono što smo planirali za naknadu gradskog građevinskog zemljišta za doprinos, za gradnju, imamo već 78% ostvarenja. Ako teče ovako godina kao što je počela, onda ćemo u septembru imati još jedan rebalans sa još više novca. Većnici su se saglasili sa programom mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike u iznosu od 56 miliona dinara. Finansiraće se sve dosadašnje podsticajne mere i nova mera podrške ruralnom turizmu u iznosu od 3 miliona dinara.